Marko Čolić, koji je pravosnažno osuđen u martu prošle godine na 5 godina zatvora zbog pokušaja ubistva Vladimira Kovačevića, novinara BN televizije, dobio je premeštaja u to i određene pogodnosti. Istraživali smo komu je to i na osnovu čega dozvolio, a ko je bio protiv njegovog premeštaja. Marko Čolić, osuđen zbog pokušaja ubistva novinara BN televizije Vladimira Kovačevića, napustio je zidine banjalučkog zatvora. Petogodišnju zatvorsku kaznu po pravosnažnoj presudi Vrhovnog suda Republike Srpske nastavit će da služi na farmi umjesto u ćeliji. Ovo što vidite iza mojih leđa je zatvorska farma, odnosno poluotvoreno odjeljenje kazneno-popravnog zavoda Tunice. Upravo to je mjesto gdje će Marko Čolić u buduće provoditi zatvorske dane. Uprava KPZ Tunice omogućila mu je kao osuđeniku određene zatvorske pogodnosti. Zanimljivo je da je Uprava kazneno-popravnog zavoda Tunice odlučila da Marka Čolića prebaci na ekonomiju KPZ-a u trenu kod laktaša, iako je MUP Republike Srpske dao negativnu ocjenu da Čolić koristi zatvorske pogodnosti van ustanovi kao osuđenik. Iz Ministarstva pravde proslijedili su nam samo odgovor koji su i oni dobili sa Tunica. A Uprava KPZ Tunice nije štedila riječi kada su u pitanju pohvale na račun ponašanja, rada i vladanja Marka Čolića u zatvoru. S obzirom na sve navedeno, naročito imajući u vidu aktivno učešće zatvorenika u provođenju planiranog tretmana i njegove dosadašnje radne rezultate, kao i na činjenicu da postoji potreba za angažovanjem određenog broja zatvorenika na farmi Trn, predložili smo da se u skladu sa klasifikaciono-stimulativnom grupom, a cijeneći član 60 stav 6 pravilnika o kućnom redu za izdržavanje kazne zatvora, zatvorenik Čolić Marko premjesti iz zatvorenog u poluotvoreno odjeljenje ustanove sa blažim režimom, odnosno u poluotvoreno odjeljenje Farma Trn. Prema tvrdnjama naših izvora, Marko Čolić je prijetio da će, ukoliko ne dobije pogodnosti, otkriti imena nalogodavaca. Okružno javno tužilaštvo Banja Luka pitali smo da li će reagovati na osnovu potencijalno novih saznanja o nalogodavcima. Odgovor nismo dobili. U ovom tužilaštvu ranije su tvrdili da oni nemaju nikakvih indicija o tome ko bi mogao biti nalogodavac, kao i da to osuđeni nisu nagovijestili. Međutim, tokom sudskih procesa tužilaštvo nije ni postavljalo pitanje nalogodavaca. Čolićev saučesnik u pokušaju ubistva Nedeljko Dukić u novembru prošle godine osuđen je na 4 godine zatvora.